bih prepustio riječ doktoru Admiru Mulosmanoviću, dekanu Fakulteta za umjetnost i društvene nauke Internacionalnog univerziteta u Sarajevu. Dakle, uz Simurg Mediju i Sedmičnih stav, Internacionalni univerzitet u Sarajevu je suizdavač ovog projekta, a glavni partner, to sam vam zaboravio reći, je muzej Alije Izetbegovića u Sarajevu. Admire, izvoli. Sve vas selam i pozdravljam. Zahvaljujem Murselu na lijepoj najavi. Obzirom da je on malo duže pričao, ja ću onda malo kraće. Smatram da je veoma značajno da naše kolege iz Zenice, koji su autori i promotori, autori u okviru naše edicije Bošnjaci, a večeras i ulozi promotora, nešto više kažu onome šta smo do sada uradili i onome što će ubrzo ugledati svjetlo dana, a to je ovih pet knjiga u drugom kolu, kako je Mursel već spomenuo, dosta značajnih, ako ne i značajnijih od ovih koje smo u prvom kolu objavili. Dakle, ja se zahvaljujem Zenci, vama koji ste se večeras odazvali na dolaskom na ovu promociju. Ovo je nekako centar naše države, jel? Najznačajniji društveno-politički procesi historijski gledano su se ovdje odvijali, nek tako nastavi. Ako Bog da, bit će dobro. Edicija Bošnjaci je naučno-istraživački projekat koji je bazičan i koji je otkrio niz novih imena među Bošnjacima koji se na naučnim osnovama mogu baviti bošnjaštvom iz bilo koje perspektive. Mislim da je najveći doprinos ove edicije upravo to. Imali smo mi problema, Mursel je spomenuo, mnoge moje kolege i neke koje sam ovlaš poznavao su imali određene tjeskobe, strahove da uđu u ovaj projekat, a ovi koji su ušli imaju doista dostatan kvalitet i mogućnosti za daljnji razvoj i mogućnosti da iz one pozicije, a ona jeste doista takva kako je Mursel prikazao, iz one pozicije reakcije, jer mi smo ovom edicijom reagirali na neke negativne trendove, u narednom kolu, u narednom iskoraku, u narednom naučno-istraživačkom projektu dosta aktivnije, dosta hrabrije postavimo teme. Da li će to biti enciklopedija, da li će to biti leksikon, da li će to biti velika historija Bošnjaka, bošnjačke književnosti, to je već nešto što ćemo da definiramo, ako Bog da, ali da aktivnije, ne reaktivno, uđemo u prostor istraživanja, u prostor definiranja i u prostor razgovora, dijaloga sa onima koji dijele ovu državu, ali i širi balkanski prostor sa nama. Doista se nadam da ćemo uspjeti u tom naumu i da ćemo u narednih nekoliko godina sa novim projektima redefinirati ili učvrstiti priču i percepciju o Bošnjacima i o državi Bosni. Spomenuo je Mursel da je Internacionalni univerzitet u Sarajevu suizdavač. Ja sam bio voditelj ovoga projekta. Moja zahvala svakako ide Ministarstvu obrazovanja kantona Sarajevo, prije svega pokrovitelju ovoga projekta, gospodinu Bakiru Izetbegoviću. I nama je čast kao univerzitetu da smo u ovome učestvovali i nama je čast i u buduće, ako bude potrebe, ukoliko se ukaže da ponovo učestvujemo. Međutim, moja lična nada i nada mog univerziteta, a mislim da je to i nada Simurg Medije, odnosno stava, da će naredne projekte iznijeti bošnjačke nacionalne institucije i bošnjačke institucije kulture koje sada nisu u stanju kojem bi trebale da budu. Koje sada nemaju taj kapacitet koji kao narod treba da imamo kroz te institucije. Dakle, doista
Internacionalni univerzitet u Sarajevu, IUS, je tu, bit će tu za sve ono što treba kada govorimo o Bošnjacima i državi Bosni i Hercegovini, ali isto tako voljeli bismo ne da se shvati kritikom, nego pozivom svim onim institucijama koje trebaju da učestvuju u ovakvim projektima, koje trebaju da nose ove projekte, da se priključe, da uđu u ovu priču. Mi smo, i ponavljam još jednom i završit ću sa tim, hvala Bogu, kroz ediciju Bošnjaci dobili nekoliko novih imena mladih istraživača, intelektualaca, ljudi koji mogu da promoviraju i da govore o bošnjačkom identitetu. To je ogroman, ogroman dobitak. Dobili smo i saznanje onima koji nisu spremni, koji nemaju taj kapacitet. I to je neka vrsta dobitka. Ja vas pozivam da iščitavate ove knjige. One su, kako je Mursal kazao, popularno naučne. Dakle, mi smo pokušali da slijedimo jednu metodologiju koju je utvrdio Oxford University Press sa svojim short history, kratkim historijama ovoga i onoga. Slijedili smo, naravno, određene knjige, nismo mogli imenovati kratka historija, na primjer, Ennisovu knjigu Genocida. Ne stoji, nije u redu i ne možemo ispoštovati ono što smo slijedili u potpunosti. Ali cilj krajnji jeste da što veći broj knjiga uđe u što veći broj bošnjačkih kuća. Da ljudi čitaju. I tu se slažem sa dekanom Pravnog fakulteta u Zenici. Ima tu i nedostataka, vjerovatno, ali ima vrijeme ispred nas, imaju ljudi koji mogu to da popravljaju. I hajmo tako gledati na ove naše projekte. Da pokušamo imati tu širinu kao narod, da je otkrijemo unutar sebe, da popravljamo stvari unutar sebe, pa i kad je u pitanju ova edicija. Još jednom hvala vam na dolasku, hvala vam na tome što ste izuzetno dobri domaćini i sve najbolje.